Dela apostolska, 20. glava. U Makedoniji i Grčkoj. A kada se buna utišala, Pavle dozva učenike, posavetova ih, oprosti se od njih i krenu na put u Makedoniju. Pošto je prošao one krajeve i obodrio ih mnogim rečima, dođe u Grčku. Ovde je ostao 3 mjeseca. Kada je nameravao da otplovi u Siriju, Judeji skovaše zaveru protiv njega, te odluči da se vrati preko Makedonije. Pratili su ga Pirov sin, Sopater iz Verije, Solunjani, Aristrah i Sekund, Gaj iz Derve i Timotej, Tihik i Trofim iz Azije. Ovi odoše napred i čekahu nas u Troadi. A mi posle dana beskvasnih hlebova otplovismo iz Filipa i za 5 dana dođo smo k njima u Troadu, gde provedo smo 7 dana. A kad smo se u prvi dan nedelje sastali da prelomimo hleb, Pavle im je propovedao, kako je nameravao sutradan da otputuje, produži govor do ponoći. U gornjoj sobi pak, gde smo bili okupljeni, bile su mnoge svetiljke. Kako je Pavle poduže govorio, jedan mladić po imenu Evtih, sedeći na prozoru, obuze dubokim snom i savladan od sna, pade s 3. sprata i digoše ga mrtva. Tada Pavle siđe, baci mu se u zagrljaj i reče, ne uznemiravajte se, jer je njegova duša u njemu. Zatim ode gore, prelomi hleb i jede. I pošto im je još mnogo govorio do zore, otputova. A mladića dovedoše živa i utešiše se vrlo. Pošto smo se ranije ukrcali u lađu, odvezu smo se u Asos s namerom da odande Pavla uzmemo na lađu, tako je naime i on naredio, želeći da sam ide pešice. A kad se sastao s nama u Asosu, uze smo ga u lađu i pođo smo u Mitilinu. Otplovi smo i odande, pa sutradan dođo smo prema Hiosu. Drugi dan pristasmo na Samos, te sljedećeg dana dođo smo u Milit. Pavle je naime bio odlučio da se prođe mimo Efesa, da se ne bi zadržavao duže vreme u Aziji, jer se žurio, ako bi mu bilo mogućno, da na dan pedesetnice bude u Jerusalimu. Oproštaj s efeskim starešinama. Iz Milita posla u Efes i dozva crkvene starešine. A kad dođoše k njemu, reče im, vi znate kako sam s vama proveo sve vreme od prvog dana od kako sam došao u Aziju, služeći Gospodu sa svakom poniznošću, sa suzama i iskušenjima koje su me snašla od judejskih spletki, kako ništa korisno nisam propustio da vam kažem i da vas poučim javno i idući od kuće do kuće, preklinjući Judeje i Grke da se obrate Bogu i da veruju u Gospoda našega Isusa. A sad, eto, duh mi je vezan i idem u Jerusalim, ne znajući šta će mi se u njemu dogoditi, sem što mi Duh Sveti od grada do grada svedoči i govori da me čekaju okovi i nevolje. Ali meni nije nimalo stalo do moga života, samo da svršim svoj put i službu koju sam primio od Gospoda Isusa, da posvedočim evanđelje o blagodati Božjoj. I eto, sad znam da svi vi, među kojima sam prošao propovedajući carstvo, nećete više videti moga lica. Zato vam svedočim na današnji dan da sam čist od krvi sviju,
jer se nisam ustručavao da vam objavim ovu odluku Božiju. Pazite na sebe i na sve stado u kom vas je Duh Sveti postavio za episkope, da napasate crkvu Božju koju je stekao svojom krvlju. Ja znam da će posle moga odlaska među vas ući zverski vuci koji neće štedeti stada. Pa i od vas samih ustaće ljudi koji će govoriti naopake stvari da povuku za sobom učenike. Stoga budno pazite i sećajte se da 3 godine, noć i dan, nisam posustao savjetujući sa suzama svakog od vas. I sad vas predajem Bogu i njegovoj blagodatnoj reči, koja može da nazida i omogući nasljedstvo među svim osvećenima. Srebra ili zlata ili odela nisam zaželeo ni od koga. Sami znate da su ove moje ruke poslužile mojim potrebama i potrebama mojih saradnika. Sve sam vam pokazao da se tako valja truditi i nemoćne prihvaćati i sećati se reči Gospoda Isusa, jer je on rekao: blaženije je davati nego li primati. Rekavši ovo, kleknu i pomoli se Bogu sa svima njima. Na to svi glasno zaplakahu, padoše u zagrljaj Pavlu i ljubljahu ga. Najviše bola nanela im je reč koju je rekao da neće više videti njegova lica. Zatim ga otpratiše na lađu.